Kampanja vađenja šećerne repe u Staropazovačkoj opštini počela je u drugoj polovini septembra i radovi su u punom jeku. U Staropazovačkom napretku ove godine su repu posejali na 587 hektara na 4 parcele. Na ovoj tabli prinos je oko 5,5 vagona, 55 tona slatkog korena, međutim potencijal ovog zemljišta je u pravim godinama daleko iznad 8 vagona. Bez obzira na kompletnu primjenu agrotehnike, u poljoprivredi veliki deo zavisi od vremenskih uslova, tako da su, na primjer, prinosi repe u Podunavlju, gde je bilo najmanje padavina svega oko 30 tona po hektaru. U sušnim godinama digestija je veća. Mi smo ove godine imali procenat šećera od nekih 15,5 do 17,5 procenata i mislim da je to za ovaj prinos i za ove, da kažem, vremenske uslove dobra digestija. Nadamo se da ćemo u narednom periodu, znači preostaje nam za vađanje još nepunih 300 hektara, procenat digestije da ćemo na ovim jarkovačkim parcelama, da će procenat digestije porasti. Sa digestijom od 16% zadovoljan je i Mirko Peršić, poljoprivrednik iz Golubinaca, međutim ne i sa prinosom. Što se tiče ove godine, podbacila je šećerna repa sa prinosom kao i sve ostale kulture. Mislim da nije podbacila kao kukuruz i soja u 50-60%, ali je 30% sigurno podbacila u odnosu na prošlu godinu. Tako da ja sam tu negdje na 5 vagona po hektaru, još nisam sve završio, ali mislim da će to biti otprilike prosek mog prinosa ove godine. Iako je godina loša, poljoprivrednici kažu da im je tu zagarantovana cena i zato Peršić svake godine povećava parcele pod repom. Za razliku od napretka koji sarađuje sa šećeranom u Žablju, on ugovara proizvodnju sa šećeranom Sunoko u Pećincima. Ove godine je 350 eura po tona, a za sljedeću godinu je 360 eura tona plus PDV. Slatki koren se odmah sa njiva odvozi u šećerane kako ne bi trulio i time gubio na kvalitetu.